Grčeve, mnogo je pretrčao desni bek željezničara. Nervoza na licima navijača željezničara, vjerujem da svi ovi koji su večeras na stadionu Grbavica, ali svi vi pored malih ekrana, svi vi pored malih ekrana koju samo i ekskluzivno na MyTV uživate u evropskom ljetu, pratite ovu utakmicu. Ide Mulalić i još jedan put sjajnu bokčevu loptu i nevjerovatno šta je sada željezničar sebi dozvolio u 95. minuti. Rahman Hadžijev pogađa za 2-2. Veliko sada slavlje klupe gostiju iz Bakua. Pogledajte samo ovu reakciju navijača željezničara. U 95. minuti Hadžijev je postigao. Izboksovao je Mulalić ovu loptu. Ostoje Hadžijev sam tu pored Gasala. Nije ga, čini mi se, Gasal dobro ispratio. Iz prve šutirao Hadžijev neodbranjivo za Mulalića. Fudbaler koji je prije desetak minuta ušao na teren postiže prelijep pogodak. Željezničar Nefći u 95. minuti 2-2. Rahman Hadžijev postiže pogodak za trenutnih 2-2 na semaforu. Može biti zadovoljna ova mala grupica navijača koja je došla da podrži fudbalere Nefća. Razočarano djeluje trener Nermin Bašić. Bio je željezničar zaista blizu još jedne velike pobjede. Naravno, ima još sigurno 3 ili 4 minute da se igra u ovom drugom poluvremenu, ništa još nije izgubljeno, naravno ostaje taj revanš za 7 dana koji ćete samo i ekskluzivno moći gledati na MyTV.